Ulriki Lunaček je na konferenciji u Prištini rekla da je sada lopta u rukama poslanika Kosovske skupštine i poručila im da nađu 2/3 glasova kako bi ratifikovali sporazum o demarkaciji granične linije sa Crnom Gorom. Mogu vam reći da ako se ratifikacija ne desi, onda vizna liberalizacija neće isto tako. Ukoliko se desi, onda postoji velika šansa, ne mogu da kažem 100%, ali 98-99% da, desit će se. Tako da jedini način da se dobije vizna liberalizacija jeste da se ratifikuje ovaj sporazum. I to je još jedno pitanje, još jedan problem jeste korupcija na visokom nivou koji se isto može poboljšati, ali radilo se na tome još u prošlosti i to je nešto što Evropska unija ima u vidu, ali glavni proces jeste ratifikacija. Apelovala je na predstavnike Beograda i Prištine da implementiraju sporazume koji su postignuti u okviru briselskog dijaloga. Izrazila nadu da će Srbija i pre nego što pristupi Evropskoj uniji priznati nezavisnost Kosova. Komentarišući odluku Južnoameričke države Surinam o povlačenju priznanja kosovske nezavisnosti, Lunaček je kazala, žao mi je. 117 je priznalo Kosovo. Dakle, to je više nego to je koliko je priznalo Crna Gora, a Crna Gora je članica UN-a već neko vreme. Mislim da je jako od pomoći ukoliko srpska vlada, i naročito gospodin Dačić, podrži Kosovo u traženju podrške od država članica UN-a, ali također da podrži želju Kosova da postane članica UN-a. Na konferenciji za medije govorio je i novi izvestilac za Kosovo, Igor Šoltes, koji istakao da je na Kosovu zakonodavstvo prilično dobro, ali je problem njegova implementacija. Da je bitno naznačiti važnost zakonodavstva i zakona. Nije to pitanje želite li ili ne, ali ako imate zakon morate ga poštovati u svakom smislu. Ono što je jako važno u pravosudnom i sudskom sistemu jeste da bez nezavisnih sudija i tužioca ne možete da branite osnovna prava, osnovna ljudska prava. Tokom konferencije za štampu Lunaček je govorila i o lokalnim izborima održanim na Kosovu. Istakla je da nije bilo u redu zastrašivanje tokom izbornog procesa u srpskim sredinama, te da se to mora popraviti. Lunaček je 8 godina bila izvestilac Evropskog parlamenta za Kosovo.